أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد braćo moja draga, nastavljamo sa našim redovnim druženjem sa Allahovom dželle ve ala knjigom, sa sažetim komentarom njegovih riječi koje je ovaj uzvišeni učini nama uputom i izvorom prave sreće. Allah subhanahu wa ta'ala u ajetima koji su na redu iz sure Ali Imran započinje da govori o dvijema bitkama. Spomenje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala bitku na Uhudu i bitku na Bedru. Uzvišeni Allah dželle ve ala je ovdje spomenuo na jednom mjestu obje ove bitke, iako su ishodi ovih sukoba između muslimana i nemuslimana bili različiti, da bi muslimani uzeli ibret, odnosno pouku. Uzvišeni Allah dželle ve ala kaže: وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ. A kada si ti poranio, ostavljajući svoju porodicu, da vjernike rasporediš na njihova mjesta kako bi se borili. Wallahu sami'un alim. A Allah čuje i on subhanahu wa ta'ala zna. إِذْ هَمَّ الطَّائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَنْ تَفْشَلَ. Kada dvije skupine među vama htjedoše da odustanu od pohoda, Wallahu waliyuhuma, a Allah je njihov zaštitnik, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, a na Allaha neka se oslanjaju vjernici. Ovo je priča o bitci na Bedru, odnosno na Uhudu. A Uhud je bio, dakle, treće godine po hidžri. Nakon Bedra se je dogodio, jer su nevjernici veliki poraz pretrpjeli na Bedru i nisu se mogli smiriti sve dok nisu pokušali da vrate Rasulullahu sallallahu alaihi wa sallam muslimanima, tako da su za godinu dana sakupili 3000 vojnika, 3000 najopremljenijih, dakle, vojnika u tom vaktu, i krenuli su u pohod na Medinu Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, na prvu islamsku državu, dakle na muslimansku zajednicu u Medini. I došli su do Uhuda. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ih je dočekao na Uhudu sa 1000 vojnika. Sa 1000 vojnika je krenuo iz Medine, jer je preovladalo mišljenje da treba da se izađe iz Medine i da se nevjernici dočekaju van Medine. I ovo je ovaj izlazak koji uzvišeni Allah ovdje spominje, dakle izlazak na Uhud, kada si ti poranio ostavljajući tvoju porodicu. Dakle, kada si poranio, normalno ovdje se ne misli da je baš ovo bilo rano, ujutru, jer ovo se misli na izlazak, jer je Rasulullah s.a.v. nakon džume namaza krenuo iz Medine. Nakon džume namaza je krenuo iz Medine i došao je do brda Uhud i zatim je, kažu historičari, poredao svoje vojnike, dakle, leđima okrenuti prema brdu Uhudu, a nekoliko desetina ljudi, odnosno vojnika, je postavio da budu strijelci koji će štititi leđa, odnosno štititi leđa muslimanima, i nisu nikako smjeli odustajati sa tih svojih položaja, sa tih svojih, dakle, mjesta. Na putu prema Uhudu Rasulullah doživljava, dakle, da se 300 vojnika vrati. To su bili munafici, pripadnici, odnosno sljedbenici Abdullaha ibn Ubejja, poznatog munafika u Medini. 300 njih se vraća.
Zamisli kad krene sa 1000 vojnika pa se 300 njih vrati, koliko to dakle poljulja moral, odnosno karakter, odnosno čvrstinu vojske. Zatim još 2 skupine se poljuljaju. A koje su to su ove skupine koje ovdje dakle spominje Kur'an. Kada su 2 skupine ljudi umalo odustale također. To su, kažu, 2 plemena, Benu Harife i Benu Selime. Pa ih je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala učvrstio, jer je on zaštitnik vjernika. Kaže jedan od pripadnika ova 2 plemena, jedan od pripadnika ova 2 plemena kaže, mnogo volim što je Allah spomenuo naše pleme u Kur'anu, iako je u pokuđenom smislu prvi dio ajeta. Dakle, uzvišeni Allah ih obavještava da su oni se poljuljali, da su umalo odustali i tako dalje. Ali kaže, drugi dio ajeta mi je jako drag jer se moj narod i moje pleme spominje po dobru, jer Allah kaže Wallahu walijuhuma, Allah je njihov zaštitnik. Allah je njihov zaštitnik. Tako da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem dočekao nevjernike sa 700 vojnika. Sa 700 vojnika. I u prvom mahu, kao što je poznato, dakle, muslimani su dobili bitku, muslimani su dakle nanijeli neprijateljima veliki i ogromni poraz, čak su krenuli da sakupljaju dakle plijen, međutim i krenuli su tjerati ih i protjerivati ih prema Mekki i tako dalje, međutim događa se greška kod strijelaca, poznata priča, ali pouka je uvijek svježa, da su oni i pored Rasulullahovi sallallahu alejhi ve sellem tvrdnji da ne smiju ostavljati to mjesto, odustali i krenuli za plijenom, kao što to Kur'an dakle spomine u ajetima koji će doći inša Allahu ta'ala. Dakle, zbog tog nemara, zbog tog prekršaja, zbog nedostatka dovoljno takvaluka, bogobojaznosti, odnosno pokornosti Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem, nevjernici se konsolidovali su se, uredili svoje redove. Halid ibn Walid sa svojom konjicom je uradio što je uradio, zašao iza leđa i nanio velike posljedice muslimanima. 70 dakle šehida je bilo tada na Uhudu, među kojima je Amidža, dakle među kojima je Amidža Rasulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, sa te ratne strane, vojnog aspekta, dakle muslimani su doživjeli su tu poraz, ali glavni razlog ovog poraza jeste nedostatak takvaluka, nedostatak bogobojaznosti. Nedostatak bogobojaznosti i nedostatak pokornosti emiru, odnosno vođi, odnosno Rasulullahu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kao prvom čovjeku i u vjeri i u dunjaluku i u svim poljima. Na Allaha neka se oslanjaju vjernici. Oslanjanje na Allaha znači čvrsto ubjeđenje. Nakon što poduzmeš sve korake i sve sebebe i sve razloge, dakle onda se na Allaha čvrsto osloniš u pribavljanju neke koristi koja ti treba ili otklanjanju neke štete. Nakon što je Allah spomenuo ovo što vjernicima teško pada, Uhud. Nakon što im je spomenuo Uhud, onda to je normalno teško vjernicima. Ova bitka je dakle puna pouka i poruka, ali teško je i pričati jer je doživljeno ono što je doživljeno dakle od poraza, odnosno neprijatnosti, odnosno gubitaka. Onda uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala podsjeća vjernike, podsjeća ih na Bedr. Nemoj da se žalostite, nemoj da tugujete. Onda وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرِ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ. Allah vas je pomogao na Bedru. Nemojte da budete tužni zbog Uhuda i zbog rezultata i zbog gubitaka i zbog svega. Allah vas je pomogao na Bedru. Sjetite se Allahove blagodati kada vas je On pomogao na Bedru. وَأَنْتُمْ أَذِلَّ. Vi ste bili poniženi, nejaki, slabašni i tako dalje. فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Bojte se Allaha da biste bili zahvalni. Bojte se Allaha da biste bili zahvalni. Na Bedru također priča Rasulullah sallallahu izlazi sa 300 vojnika da presretne samo karavanu Kurejšija. Nije htio sukob, nije htio borbu, već od te karavane da uzme imetak muslimana,
ali se dogodi da su nevjernici se konsolidirali, poslali vojsku iz Mekke i tako dalje od 1000 vojnika i dogodio se sukob i 300 vojnika Rasulullahovi sallallahu alaihi wa sallam koji su, iako bili manje opremljeni, iako malobrojni i tako dalje, oni su pobijedili, dakle, neprijatelje i 70 ljudi ubili i 70 ljudi, dakle, zarobili. To je bila velika pobjeda za islam i za muslimane. Sjetite se te blagodati, nemojte da zaboravite to, jer to će vam zaliječiti vaša srca, odnosno vaša prsa, zaliječit će vam rane koje ste zadobili na Uhudu. Bojte se Allaha da biste bili zahvalni. Šta znači? Da bi bio zahvalan moraš se bojati Allaha. A bogobojazan, šta znači bojati se Allaha? Ne da se bojiš Allaha u smislu samo da strahuješ i ništa da ne radiš. Ne. Znači, bojati se Allaha znači da radiš ono što ti je naredio i da izbjegavaš ono što ti je zabranio. Dakle, onaj koji se ne boji Allaha, koji ne izvršava njegove naredbe i ne izbjegava njegove zabrane, nije zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala. Nije zahvalan Allahu. Onaj koji ne klanja namaze nije zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala. Onaj koji ne posti Ramazan nije zahvalan Allahu, makar izgovarao riječi alhamdulillah 1.000.000 puta dnevno. To je jako, dakle, bitno da znamo i da shvatimo. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, odnosno uzvišeni Allah spominje, dakle, šta se sve događalo na Bedru, pa kaže idh taqulu lil mu'minina, kada si govorio vjernicima, kada si im rekao na Bedru, njih 300, ovamo 1000 najopremljenijih vojnika, ti si im govorio vjernicima, zar vam nije dovoljno da vas Allah, vaš gospodar, pomogne sa 3000 meleka koji će silaziti jedan za drugim, koji će biti spuštani. Zar vam nije dovoljno toliko? Bela, svakako da jeste. In tasviru, ako budete strpljivi i bojali se Allaha subhanahu wa ta'ala, wa ya'tukum min fawrihim, i ako vam dođu neprijatelji vas napadnu odmah, Allah će vas pomoći sa 5000 meleka koji će biti obilježeni, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ovdje uzvišeni Allah dželle ve ala spominje cifru 3000 meleka, zatim od 5000 meleka, a u suri Al-Anfal spominje da je uzvišeni Allah pomogao, odnosno spustio 1000 meleka. Ovo su bila obećanja da Allah može da spusti toliki broj meleka, ali je ipak spustio 1000 meleka koji su, dakle, barabar zajedno sa muslimanima učestvovali u bitci na Bedru i u ovom velikom, dakle, sukobu. Šta je uslov da ti meleki dođu da ti pomognu, brate? Ovdje je Allah spomenuo 2 uvjeta da bi ti meleki došli da te podrže, da budu uz tebe, da budu uz muslimane. 2 su uvjeta, strpljivost i bogobojaznost. Da, ako budete strpljivi, ako se budete Allaha subhanahu wa ta'ala bojali. Šta znači ako budete strpljivi? To jeste ako budete strpljivi u izvršavanju Allahovih naredbi, budete strpljivi u izbjegavanju njegovih zabrana i budete strpljivi na teškim situacijama i Allaha se budete bojali, meleki će vam sići. Dakle, kada ste imali ta svojstva i ove razloge ostvarene kod sebe, Allah vam je poslao meleke. Na Uhudu vam nije poslao meleke. Na Uhudu je bilo što je bilo, baš zbog nedostatka takvaluka, kako to, dakle, Kur'an jasno izričito kaže. Zatim, Allah je meleke spustio, to je Allah učinio da bi obradovao vjernička srca, da bi vam to bila radost, muštuluk, da bi vam to bila, dakle, sreća, zadovoljstvo i tako dalje. Voli tatma'inna qulubukum bih, i da bi vam se smirila srca, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Zbog toga je Allah spustio meleke. وَمَنْ نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, a pobjeda je od Allaha, silnog i mudrog subhanahu wa ta'ala. Dakle, Allah je taj koji daje pobjedu. Na nama je da se organiziramo, na nama je da pripremimo materijalnu snagu, na nama je da pripremimo moć koliko smo u mogućnosti, ali na kraju glavni oslonac je potreban biti usmjeren ka Allahu subhanahu wa ta'ala, odnosno naš oslonac biti na Allaha jalla wa ala, i tada dolazi mudro pobjeda, inša Allahu ta'ala. Zašto je Allah to uradio? Li yaqta tarafan min alladhina kafaru, da bi on subhanahu wa ta'ala uništio dio nevjernika ili jednu grupu nevjernika, au yakbitahum, ili da bi ih porazio, fa yanqalibu khaibin, da se vrate osramoćeni. To je ono što je dogodilo, dakle, na Bedru. To je ono što je dogodilo na Bedru. Zatim uzvišeni Allah onda spominje ajet
koji se odnosi na Uhud. Dakle, uzvišeni Allah podjednako istovremeno govori čas o jednoj bitci, čas o drugoj bitci. Kada je Rasulullah na Uhudu ranjen, kada je ubijeno, koliko je ubijeno od muslimana na Uhudu, šta se događa? Rasulullah s.a.v. u svojim dovama je proklinjao određene nevjernike. Sufjan ibn Abi, Ebu Sufjana ibn Harba, zatim još neke, je Rasulullah s.a.v. proklinjao u svojim dovama, pa mu je Allah zabranio to da radi. Jer kaže, lejse leke min al-amri shay'un aw yatuba, ti ništa ne posjeduješ, ili će im Allah primiti teubu ili će ih kazniti ako budu normalno oni zulumčari, zaista su oni nasilnici, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ovaj ajet se uzima kao dokaz. Da li je dozvoljeno da proklinjemo nevjernike, da kažeš neka je Allahovo prokletstvo na tog i tog nevjernika? Općenito, ovdje treba pojašnjenje ovo znati. Općenito da kažeš neka je Allahovo prokletstvo na nevjernike, dozvoljeno je. Općenito da kažeš neka je Allahovo prokletstvo na nevjernike. Dakle, ne određuješ tog i tog, ali nekog, po imenu i prezimenu i određenog nevjernika da kažeš neka je Allahovo prokletstvo na tog i tog, onda to je ono što je zabranjeno. Jer ne zna čovjek da li će se on pokajati. Jer evo, Ebu Sufjan se poslije je pokajao, Rasulullah s.a.v. ga je proklinjao, Allah ga ukorio, pa je on odustao od toga. I onda je Ebu Sufjan primio islam za vrijeme osvajanja Mekke. Ovdje se vidi Allahu subhanahu wa ta'ala dobrota i da je on subhanahu wa ta'ala jedini taj koji posjeduje vlast i koji posjeduje sve u svojim rukama, a mi smo njegovi robovi, čak i poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ništa ne posjeduje, on samo radi ono kako je Allah subhanahu wa ta'ala propisao. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Allahu je sve što je na nebesima i na zemlji. Dakle, sva živa bića i neživa bića, sve je Allahovo dželle ve ala. On je apsolutni gospodar, on je apsolutni vladar. Yaghfiru limen yasha, oprašta kome hoće. Wa yu'adhibu man yasha, kažnjava kome. On subhanahu wa ta'ala hoće. Wallahu ghafurur rahim. A on subhanahu wa ta'ala prašta grijehe i on je dakle milosti. Eto, braćo moje draga, to je ukratko uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovdje spomenuo ova dva događaja iz historije Islama, bitka na Bedru i bitka na Uhudu, pouke sa bitke na Bedra i pouke sa bitke na Uhud. Dakle, normalno o ovim sukobima, odnosno o ovim događajima se može jako puno govoriti, ali mi smo samo htjeli da skrenemo pažnju kao to što je i Kur'an učinio, samo smjernica da se insan sjeti Uhuda, da se insan sjeti Bedra, da zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala na ni'metima, na Allahovim blagodatima, a također da uzima pouke iz svojih propusta koje je čovjek učinio, odnosno iz svojih poraza, i da traži razlog zbog čega se taj poraz dogodio. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje, molim Allaha dželle ve ala da nam pomogne, molim Allaha dželle ve ala da pomogne islam muslimana na svakom mjestu gdje god se oni nalaze. Hvala Allahu, neka blagoslovi selam Rasulullah Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Assalamu alejkum wa rahmetullahi ta'ala.